Osmi summit zemalja članica BRICS-a održan je u indijskoj provinciji Goa. Centralna tema terorizam. Lideri članica BRICS-a saglasni su da se moraju preduzeti odlučni koraci. Lideri jednoglasni da se međunarodni konflikti ne smiju rješavati nasilnim pritiskom. Kao primjer, ruski predsjednik naveo je raspad Jugoslavije. Odgovarajući na pitanje da li je pogoršanje odnosa na relaciji Moskva-Washington prouzrokovano konfliktom u Siriji, Putin je rekao: "Griješite, sjetite se šta se dogodilo u Jugoslaviji. Odatle je sve počelo." Ubijeđeni smo da se međunarodni konflikti moraju rješavati isključivo političko-diplomatskim sredstvima, a ne nasilnim pritiscima, u bilo kakvoj formi, kršenjem suvereniteta drugih zemalja. Sponzori terorizma podjednaka su prijetnja svijetu koliko i njima samima, smatra indijski premijer. Naglasio je da se ta prijetnja odražava i na ekonomije na globalnom nivou. U svijetu novih bezbjednosnih izazova i ekonomskih nesigurnosti BRICS stoji kao svjetionik mira, potencijala i obećanja. Naš odgovor na terorizam mora, dakle, biti ništa manje nego konačan. Moramo djelovati i individualno i kolektivno. Kineski lider osvrnuo se na ekonomski aspekt saveza. Pozvao je na što veću saradnju sa novoosnovanom razvojnom bankom. Osporavanje globalne ekonomije je i dalje krhko. Globalna trgovina i ulaganja su pala. Problemi koji bi mogli da izazovu globalnu finansijsku krizu nisu riješeni. Trebalo bi proširiti ekonomsku saradnju na svim poljima i poboljšati našu konkurentnost. Lideri BRICS-a su u zajedničkoj deklaraciji pozvali međunarodnu zajednicu da u okviru Ujedinjenih nacija ubrzaju proceduru usvajanja sveobuhvatne konvencije o terorizmu.